Tehnička škola Stara Pazova uskoro dobija novu zgradu. Izgradnjom nove zgrade dobit će se nov prostor i na jednom mjestu nalazit će se sve ono što ima jedna savremena škola. A to je fiskulturna sala, trening centar, adekvatne radionice, a isto tako u okviru škole nalazit će se i poligon gdje će se obučavati učenici za vožnju B kategorije. Taj prostor će nama zaista puno značiti, jer pre svega i svi znamo ovdje koji smo u Staroj Pazovi, našoj opštini, da tri škole koriste jednu zgradu, da ovaj deo ovdje koji baš i nije adekvatan za potrebe učenika i za potrebe naših profila, trebalo bi da to izmenimo i da osavremenimo. Tako da novim prostorom i novom školom dobit ćemo osavremenu nastavu, dobit ćemo nove kabinete, dobit ćemo sve ono što zahteva tržište i da ti naši učenici budu kompetentni na tržištu rada i da mogu da se nakon toga odmah zaposle. Opština Stara Pazova ima veliku saradnju sa kompanijom MTU koja je pomogla u opremanju radionice tehničke škole, rekonstrukciju iste, a učestvuje i u projektu izgradnje nove škole. Očekujemo izgradnju nove fabrike MTU, recimo to je jedna veoma važna investicija, to je nova fabrika za proizvodnju, ovo je izgrađena fabrika za rekonstrukciju avionskih motora, ovo je za proizvodnju delova za motore. Isto tako, u sklopu saradnje sa MTU-om krećemo u izgradnju tehničke škole, na ovom radi se građevinska dozvola, projektna dokumentacija primljemo prema građevinskoj dozvoli, zaočekivati je da u oktobru počne izvođenje radova nove tehničke škole sa internatom. Projekat sa kompanijom MTU samo je jedan segment u kom opština aktivno učestvuje, a upravo za potrebe ove kompanije u tehničkoj školi otvoreni su novi obrazovni profili, bravar zavarivač i operator mašinske obrade.